I pored toga što su na kraju prošle sezone najviše slavili jer su osvojili titulu prvaka u Novosadsko-Sremskoj ligi i prvi put u istoriji izborili plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina, fudbaleri Omladince iz Novih Banovaca su prvi počeli pripreme za novo prvenstvo. Još 4. jula trener Goran Dragoljić je označio početak pripremnog perioda jer, kako sam kaže, potrebno je što bolje se spremiti za novi rang takmičenja gdje su ekipe mnogo jače i kvalitetnije nego što je bilo prethodne sezone. Svakog dana na pomoćnom terenu Podunavca u Belegišu trenira više od 20 igrača, a u odnosu na ekipu koja je igrala u prošlom prvenstvu nema nekolicine iskusnih i standardnih igrača, ali su zato tu novi fudbaleri, mahom mladi, željni dokazivanja u novom rangu takmičenja. Jako će teško biti nadoknaditi odlazak jednog Miše Petkovića, Čeprnje, Filipovića, Jerkovića, Kalabe, Dragan Mance nas je napustio također, Saša Stefanović, naš dugogodišnji kapiten, tako da je to izuzetno veliki hendikep za nas. Bukvalno 7 igrača nam je otišlo iz prve postave, mi smo prinuđeni da jednostavno dovedemo adekvatne neke zamjene. To smo uglavnom uradili sa nekim mlađim igračima, recimo Mali Gajić koji je inače Novobanovčanin, koji je prošao Zvezdinu školu i igrao za Omladince Čukaričkog, je vratio se u Banovce, pomoći nam igraće kao bonus. Doveli smo još Anđelića, Mihajla Anđelića, došao je Marko Despotović, došao je Marko Lazić. Veliki, veliki plus za nas je povratak Marka Džepine, mislim da od njega jako, jako puno očekujem i mislim da je on u ovom trenutku možda i neko najveće pojačanje za nas. Joca Dukić, naš bivši igrač koji je igrao i u Dunavu i u Brskoj iz Batinice, se vratio na poziciji centralnog beka. Mi u principu tragamo za još jednim kvalitetnim igračem na poziciji centralnog beka, odnosno štopera. Trener Omladinca nije u potpunosti zadovoljan uslovima za rad koje ima na pomoćnom terenu Hajduka 1925 pod Dunavcem u Belegišu, jer je tvrd i neravan, ali igrači moraju da se prilagode uslovima koje imaju. Od početka priprema novi srpskoligaš iz Novih Banovaca je već odigrao 2 prijateljske utakmice. Najpre je poražen od prvoligaša Donjeg Srema u Pećincima sa 2-1, a zatim od superligaša Rada na Banjici sa 3-1, kome je to bila generalna proba pred start u prvenstvu. Danas ih očekuje duel sa Sremom u Jakovu, a potom slijedi pravi niz provera do početka prvenstva. Protivnici su nam naredni iz Srem iz Jakova, posle toga igramo u Beočinu sa Cementom, zatim smo gosti Mačve u Šapcu, pa smo gosti Radničkog iz Nove Pazove, također ćemo učestvovati na slavlju u Krčedinu, mislim da je to 26. Nisam siguran da je tačno to datum, ali mislim da je to. 29. bi trebalo da igramo protiv Brska iz Batinice, 1. bi trebalo da igramo protiv Golubinaca, 2. protiv Inđije i generalna proba bi nam bila 8. protiv Brska iz Borče. To je neki plan koji jednostavno bi htjeli da sprovedemo do kraja i da to se bude tako, jer kažem vam, zbog nedostatka uslova treniranja odlučili smo se za jedan takav stil rada, tako da je na taj način izbrusimo tu neku formu za početak prvenstva. Na kraju, od trenera Omladinca smo čuli da radovi na uređenju terena u Novim Banovcima uveliko traju i očekuje se da sve bude spremno za 15. avgust, kada će ekipa startovati po prvi put u Srpskoj ligi područje Vojvodina.